Građani i firme najviše duguju vodovodu za utrošenu vodu 343,6 miliona dinara, od čega 294 firme i preduzeće duguju 145,1 milion dinara, dok je ostalo dug građana. Dug javnom preduzeću Gradac za zakup i uređenje građevinskog zemljišta je 145 miliona dinara, od čega građani duguju 45,4, a privreda 99,9 miliona dinara. Ukupan dug prema ovom preduzeću je preko 500 miliona dinara. Strašno, strašna preneta. Evo, ja sam vam na kratko rekao. Prošle godine smo sve budžetske pozicije sa prihodne strane izvršili, naplatili u prošloj poslovnoj godini. Sada više nemamo naknadu za korišćenje i onda više se bavimo naplatom iz prethodnih godina. Tako da su dosta velika potraživanja prema građanima i prema privredi za naknadu za uređenje i za korišćenje. Jovanović je pozvao dužnike da se upoznaju sa novom poslovnom politikom javnog preduzeća Gradac i iskoriste mogućnost reprograma dugovanja. Prošle godine smo naplatili 175 miliona. Stepen naplate prošle godine naknade za korišćenje, građani su se izuzetno odazvali, je 99,7% bio. Kažem, nikad nije zabele. A i naknadu za uređenje smo naplatili u punom planiranom iznosu. Potraživanja su velika, radimo na tome i ovim pozivam sve građane i privrednike da svoje obaveze prema javnom preduzeću Gradac iz prethodnih godina izmjere, jer ćemo biti prinuđeni. Zaista, vidite, takva je i politika vlade Republike Srbije da prinudno naplaćujemo naše potraživanje. Inače, za iznošenje smeća javno preduzeće Komunalac dug je 110 miliona dinara, od čega 392 firme i preduzeće duguju 70 miliona dinara, a ostalo je dug 1032 građana. Javno preduzeće Gradsko zelenilo za zakup i održavanje grobnih mesta 10.863 građana duguje ukupno 64,3 miliona dinara. U izveštajima javnih gradskih preduzeća o dugovanjima za njihove usluge, koji su dostavljeni članovima gradskog veća i medijima, navode se imena i prezimena svih dužnika, građana i firmi, kao i njihove adrese i brojevi privatnih kućnih telefona.